Kompanija Jovanjica iz Stare Pazove ponudila kompletnu podršku svima koji žele da se bave organskom poljoprivrednom proizvodnjom. Pozorišna predstava Demokratija Zijaha Sokolovića biće izvedena u Kulturnom centru Požega 14. decembra u 20 sati. Škola šaha Šah kluba Požega broji sve više polaznika. U Srbiji sutra oblačno, ponegde sa slabom kišom i susnežicom. Apoteka Tilija, popust 13%. Poštovani gledaoci televizije Požega, dobroveče. Pratite dnevnik za četvrtak, 10. decembar. Moje ime je Anđelija Mehančić. Nakon ove kraće najave najvažnijih vesti u večerašnjem izdanju dnevnika, sada o njima i nešto opširnije. Kogod želi da se bavi organskom poljoprivrednom proizvodnjom, može računati na kompletnu podršku kompanije Jovanjica. Ovo su na stručnom predavanju u Požegi rekli predstavnici ove kompanije. Više detalja u narednom prilogu. Relativno slaba poseta poljoprivrednika na predavanju mogućnostima bavljenja organskom poljoprivrednom proizvodnjom najverovatnije je posledica nepoverenja prema novim idejama, ali i relativno prisutnom mišljenju da bez hemijskih sredstava nema nikakve ozbiljne poljoprivredne proizvodnje. Međutim, predstavnici kompanije Jovanjica iz Stare Pazove imaju sasvim suprotan primer koji već 5 godina uspešno živi, ali iz godine u godinu i napreduje. I baš zbog toga oni su došli u zapadnu Srbiju kako bi ovde pronašli neke nove kooperante, jer ova proizvodnja prema njihovim iskustvima i te kako može i na ovim prostorima da ozbiljno živi. Može sigurno da živi, to je perspektiva poljoprivrede. To je mnogo razvijenije u nekim zemljama Evropske unije. Koliko ja znam, najrazvijenije je u Francuskoj. Kakva su vaše iskustva? Naše iskustva su zaista krajnje pozitivna. Krenuli smo sa proizvodnjom i sa prodajom te robe pre 3 godine. Promet je neverovatno porastao, tako da ne možemo više da proizvedemo dovoljno i zato smo krenuli sa kooperacijom. Šta se sve proizvodi u vašoj kooperaciji? Proizvode se uglavnom klasično povrće, pa sad smo krenuli sa žitaricama. Što se tiče ovog dela Srbije, na primjer, šta može da bude interesantno ljudima iz ovog kraja? Pa koliko ja znam, interesantna je malina, krompir, luk, paprika, to je otprilike što je interesantno. Dakle, lepeza potencijalnih kultura koje bi u ovim krajima mogle da se gaje po sistemu organske proizvodnje nije problematična. Međutim, mnogo je onih koji će postaviti pitanje da li je i koliko moguća isplativa proizvodnja ovih proizvoda, posebno što su potrebni posebni certifikati i uslovi gajenja, odnosno načini zaštite gajenih kultura. Međutim, iz Jovanjice poručuju da ni to nije problem, jer su oni spremni da i ovdašnjim kooperantima obezbede svu neophodnu podršku, uključujući i otkup i plasman tako dobijenih proizvoda. Pa nije ništa teže od klasičnog, odnosno konvencionalnog proizvodnje. Primenjuju se neka druga sredstva, druga je zaštita, druga su đubriva. Mi obezbeđujemo i zaštitna sredstva i đubriva, tako da nije nikakav problem. A oni preduslovi da mora da bude nekoliko godina pre toga bez da, svega? Da, postoji period konverzije koji traje 3 godine. Ali ako su njive neobrađivane, ako su utrine, to može se skratiti na neki period od 6 meseci. Znači, bitno da nije zagađena sredina. Znači li to da i ovaj vaš dolazak ovde svojevrstan poziv kooperantima, odnosno ljudima koji bi se bavili takvim vidom poljoprivredne proizvodnje? Absolutno. Kako to mogu i šta od vas mogu da očekuju sve? Od nas mogu da očekuju sertifikaciju. Znači, mogu preko nas da urade sertifikaciju, mogu da dobiju rasad, mogu da dobiju semena, đubriva, zaštitna sredstva i na kraju plasman. Činjenica da je Jovanjica sada već dokazana uspešna firma u ovoj oblasti koja obezbeđuje sve od sertifikata do otkupa i prodaje proizvoda, a da su naše njive uglavnom nezagađene i pogodne za organsku proizvodnju, svi koji budu zainteresovani za ponuđeni vid saradnje mogu se javiti kad god to požele.
Osim direktnog kontakta, informacije se mogu dobiti i u Požeškoj poljoprivrednoj školi ili opštinskoj upravi u Požegi, koja je i bila jedan od organizatora ovog predavanja. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je javni poziv za realizaciju programa pripravnika koji podrazumeva stručno osposobljavanje nezaposlenih za samostalan rad u struci i polaganje pripravničkog ili stručnog ispita uz zasnivanje radnog odnosa. U okviru programa pripravnika 450 nezaposlenih sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje iz ruralnih područja sa teritorije čitave Srbije moći će da završe pripravnički staž i polažu stručni ispit u okviru programa koji Nacionalna služba za zapošljavanje finansira uz pomoć sredstava iz IPA fondova Evropske unije kroz projekat Pomoć teže zapošljivim grupama. Javni poziv za učešće u programu pripravnika raspisan je za poslodavci iz privatnog sektora iz ruralnih područja kojima će Nacionalna služba za zapošljavanje refundirati sredstva za troškove dela zarade se pripadajućim porezom i doprinosima za obavezno socijalno osiguranje lica uključenih u program. U zavisnosti od obrazovanja pripravnika program može trajati 6 mjeseci za one sa diplomom srednje škole, 9 mjeseci za pripravnike sa višim ili visokim trogodišnjim obrazovanjem ili 12 mjeseci za pripravnike sa najmanje četvorogodišnjim visokim obrazovanjem. U programu pripravnika mogu učestvovati samo nezaposleni koji su upisani u evidenciju Nacionalne službe u ruralnom području, nisu u najbližem srodstvu s poslodavcem, prvi put zasnivaju radni odnos u svojstvu pripravnika i nisu radili kod poslodavca podnosioca zahtjeva u posljednjih 6 mjeseci. Javni poziv je otvoren do utroška sredstava izdvojenih za ovu namjenu, a najkasnije do 20. septembra 2016. godine. Pozorišna predstava Demokratija Zijaha Soholovića bit će izvedena u Kulturnom centru Požega 14. decembra u 20 sati. Više detalja o ovoj predstavi za Dnevnik televizije Požega govori Slađana Petrović-Varagić, direktorka Kulturnog centra Požega. Evo, ponedeljak 14. decembar u 20 časova u sali Kulturnog centra ovde u Požegi imamo pozorišnu predstavu poslednju u ovoj godini. U pitanju je predstava Demokratija u režiji Zijaha Sokolovića i u izvođenju Zijaha Sokolovića i glumca Dražena Šivaka. Zapravo u pitanju je jedna pozorišna predstava koja na neki način i zabavlja, ali isto tako i informiše i pruža određena znanja našoj publici o samoj demokratiji kroz istoriju, o tome kako su se zapravo ljudi dogovorili da je bolje živjeti u nekom sistemu u kom vlada grupa ljudi, a ne jedan čovek. Predstava gostuje širom Srbije, Srbija u pokretu je udruženje građana koje je pokrenulo zapravo produkciju ove predstave, ne bi li na neki način informisalo građane kako i sami da se uključe u neke procese u društvu. Dakle, ova predstava gostuje 14. u ponedeljak u 20 časova, cena karte je vrlo pristupačna, 300 dinara. Jedan zaista sjajan glumac, ali i takođe dobar reditelj Zijah Sokolović na čelu ovog projekta. Zijah Sokolović neće po prvi put biti u Požegi sa predstavom Demokratija, imali smo prilike ranije da ga gledamo, ali u nekoj drugoj predstavi. Tako je, pre nekoliko godina, baš u vreme obeležavanja Dana opštine, čini mi se, imali smo izvođenje predstave Kabares Kabareji, u kojoj Zijah Sokolović zaista briljira kao sjajan i reditelj, i dramaturg, i glumac. Takođe posećivao je ove naše krajeve, gostovao je vrlo često u Ivanjici i sa drugom predstavom Glumac je glumac, i evo ovo je jedan novi projekat u kom on učestvuje. Tako da pozivamo sve one koji i cene ovog glumca i zaista žele da vide šta on ima da nam poruči. Škola šaha, šah kluba Požega budi sve veće interesovanje među decom. Razlozi za to su uglavnom rezultati koje su prvi polaznici škole šaha već postigli ne samo na opštinskom, već i regionalnom nivou. Pre izvesnog vremena šah klub Požega aktivirao je školu šaha i to vrlo uspešno. Interesovanje koje se javilo među decom iznad je svih očekivanja. Evo već treću godinu za redom šah klub Požega i osnovna škola Emilija Ostojića organizuje rad pionirske škole šaha i ono što je značajno da to je jedan kontinuitet koji je već dobio, da tako kažem, jednu svoju stalnost. I sami vidite da ima dosta dečaka i devojčica, a pogotovo mladih, prvi, drugi, osnovne, čak i iz preškolskog uzrasta, što je posebno nas sve raduje šah klubu, jer nama je glavni cilj masovnost, a iz te masovnosti lakše je doći do kvaliteta i budućih šahovskih
mladih zvezda. Ono što bih posebno isto istakao, to je da osim polaznika iz Požege imamo i učenike iz seoskih mjesnih zajednica, što ovoj akciji daje posebnu težinu i vrednost. Pomenut ću da Anđela Ljubičić i Mihajlo Đokić ne samo da su najbolji mladi šahisti, nego su i najbolji mladi sportisti zvanično proglašeni u našoj opštini za 2015. godinu. Anđela je iz Pilatovića, a Mihajlo iz Lunča. Da podsjetimo, časovi u okviru škole šaha održavaju se dva puta sedmično, i to ponedeljkom i četvrtkom od 18 sati u prostorijama osnovne škole Emilija Ostojić. Humanitarna utakmica za pomoć porodici Savić iz Bakionice odigraće se u nedelju 13. decembra ove godine u hali sportova u Požegi sa početkom u 19 sati i 30 minuta. Meč će odigrati veterani Bakionice i veterani Sloge, bivši saigrači nedavno preminulog Dragana Savića Save. Na ulazu u halu od 12 sati biće postavljena kutija za novčanu donaciju u organizaciji prijatelja porodice Savić. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Prema prognozi meteorologa, u Srbiji će sutra biti oblačno, tmurno i maglovito, ponegde sa slabom kišom i susnežicom, u brdsko-planinskim predelima sa slabim snegom. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura kretaće se od minus 1 na jugu do 5 stepeni iznad nule na severu Srbije, a maksimalna dnevna temperatura od 3 do 7 stepeni iznad nule. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik televizije Požega za četvrtak 10. decembar. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatno večer, naravno uz naš program.